Nacionalni naučni skup pod nazivom Uticaj promene klime na iskorišćavanje genetičkog potencijala vinove loze održava se u sredu 8. novembra u svečanoj sali Matice Srpske u Novom Sadu sa početkom u 10 časova. Skup organizuju Matica Srpska, Institut za primjenu nauke u poljoprivredi, uz podršku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Ovaj naučni skup okuplja 14 uglednih naučnih institucija iz Srbije, što ukazuje na aktuelnost teme i želju za zajedničkim naučno-istraživačkim radom u rešavanju izazova očuvanja i razvoja genetičkih resursa, kao i valorizaciji naših sorti vinove loze. Prisustvo je potvrdilo više od 120 učesnika, među kojima su naučno-istraživački radnici, stručnjaci, predstavnici ministarstva, predstavnici poljoprivrednih, stručnih i savjetodavnih službi, proizvođači vina i drugi relevantni akteri iz oblasti vinogradarstva i vinarstva, genetičkih resursa i klimatskih promjena.